Građani nemaju nikakav trošak oko toga, znači mogu bez nikakve naknade da pređu kod drugog snabdevača, samo je uslov da izmire svoje obaveze prema sadašnjem snabdevaču. Ostalo sve završava onaj snabdevač sa kim on sklopi ugovor. Međutim, to su takozvani tipski ugovori. Znači, trgovac sam pravi ugovor i daje vam ih u ruke. Vi nemate učešća, vi nemate pregovaranja. Zbog toga mi pozivamo građane. Ne potpisujte nikakav ugovor koji vam daju, tražite da vam daju prazan ugovor, dajte, pošaljite nam, dođite sa njim, da vidimo šta je to što vam nude.